Ibro Mangafić je, kako se to kaže, napisao preko 700 pjesama. Dakle, kompletan autor, kantautor, tekst, muzika, aranžman. 700 pjesama i čudo koliko hitova. Bio je sjajan komšija, drug, onako, vječito nasmijan, veseljak. Za vas koji ne volite narodnu folk muziku, evo jedne priče koja vam može otkriti muzičke vrijednosti kompozitora Mangafića i ostalih iz tog svijeta. 1996. godine montirao sam dokumentarni film Put u Meku. Trebala mi je muzika. Perica Simonović, genije na harmonici, donio mi je tek komponovanu, osviranu, snimljenu instrumentalu Mangafićeve pjesme Sa Sarajevo. Hladno sam pred Pericom, a i Perica mi to jako i odobrio, sa te matrice skinuo baš harmoniku i Pericu. I ostavio sam samo gitare i bubnjeve i dobio najbolju filmsku instrumentalu koju sam ikada čuo. Pokušajte i vi, s modernim tehnologijama to je lako. Tako skinete zvuk instrumenta koji vam ne leži u nekom konceptu i dobit ćete ono što je Mangafić stvarao. Umjetnost. U 72. godini života prestalo je kucati srce velikog bosansko-hercegovačkog kompozitora i muzičara Ibre Mangafića, koji je još za života ušao u legendu kao jedan od najplodonosnijih kompozitora na našim prostorima. Po opredjeljenju muzičar, kao 13-godišnjak se počeo družiti sa gitarom svirajući sa djecom iz Mahale, a sa 15 godina je imao svoj bend Plavi dijamanti, koji je tada mogao i pretpostaviti da je to simboličan naziv za rađanje dijamantnog dragulja BH Narodne draguljarnice. Od 1973. godine komponovao je preko 700 pjesama za različite diskografske kuće. Mnoge njegove kompozicije se smatraju biserima narodne muzike, a neke njegove pjesme, kažu, danas imaju muzejske vrijednosti. Podatak da su nosači zvuka sa njegovim pjesmama prodati u ukupnom tiražu većem od 5 miliona primjeraka najbolje govori o njegovom stvaralačkom opusu. Njegove kompozicije su i danas prepoznatljivi evergreen muzičke scene širom balkanskih prostora. Uspjesi koje je postizao bili su propraćeni i brojnim nagradama i priznanjima, od kojih je Mangafić naročito isticao Estradnu nagradu Bosne i Hercegovine, kao i Estradnu nagradu Jugoslavije, koja mu je dodijeljena 1989. Među prvim je inicijatorima osnivanja i formiranja udruženja Asocijacija kompozitora muzičkih stvaralaca AMUS. Porodica, prijatelji, saradnici i brojni ljubitelji njegove muzike oprostili su se od Mangafića uz dirljive riječi. Ostavio si nam mnogo muzičkog nasljeđa i autorskih dijela. Danas smo tužni i nebo plače. Voljeli smo se i poštovali. Ja njegova dijela, karijeru, darovitost, umijeće i duh. On moju želju, ljubav i trud. Najveći su uvijek najjednostavniji, a Ibra ga jest među najvećim. Ostaju pjesme, uspomene i sjećanja na velikog gospodina, boema, muzičara i kompozitora. Ibrice moj, hvala za sve lijepe zajedničke trenutke, druženja, savjete, saradnju. Da nije bilo Ibre Mangafića, naša narodna muzika bila bi mnogo siromašnija, jer njegove pjesme na autentičan način svjedoče o jednom narodu, jednom dobu i čitavo jednoj plejadi velikana BH estradne scene, rođene 80. godina prošlog vijeka u muzičkoj radionici Mangafić.